56 godina rada škole za osnovno i srednje obrazovanje Veseli Nikolić obeleženo je svečanom akademijom u Beloj sali Kulturnog centra Kruševac. A šta je sve urađeno u proteklom periodu, više o tome direktorka ove škole Mirjana Bazić. Uradili smo dosta toga od septembra do današnjeg dana i to zahvaljujući ljudima dobre volje. Dobili smo donaciju za opremanje učionica belim tablama, školskim nameštajem. Zatim dobili smo donaciju od Udruženja građana 28. jun, gde je opremljena novom kuhinjom pekarska radionica. Zatim dobili smo alat za više obrazovnih profila u školi i grejanje u fiskulturnoj sali je poboljšano, tako da su stvoreni uslovi za rad u školi i da su dobri za naše učenike i da bi se dobro osjećali. U narednom periodu nas očekuje krečenje unutrašnjih prostorija škole i sredstva su obezbeđena iz budžeta grada. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Veseli Nikolić ove školske godine upisuje 172 učenika.